Mi smo sve detalje što se tiče budžeta na neki način objavili, ili većina medija. Ono što je suština današnje sednice, o čemu bi očekivali od vas stav, a to je kako objašnjavate odnose, relacije, komentare, ponašanja, ukoliko se opozicija ne pripremi dobro i ne kritikuje ono što radi pozicija, onda tu nema pravog uspeha. Dakle, bilo je različitih, pa ajde da kažem, i provokacija, odnosa i tako dalje. Da li je ovo to kada se usvoja jedan veoma značajan dokument? Pa najvažniji je krajnji ishod. Krajnji ishod govori da je 35 odbornika podržalo usvajanje budžeta, a da je samo 6, ako se ne varam, bilo protiv. Dakle, mislim da su građani opštine Pirot i da je opština Pirot dobila jedan odgovoran i dobar budžet koji omogućava dalji razvoj, koji omogućava da svi budžetski korisnici finansiraju svoje potrebe i kao što ste videli, osim zakonskih obaveza za finansiranje plate zaposlenih i stalnih troškova, opredelili smo značajna sredstva za socijalno davanja, za razvoj omladine i sporta, opredelili smo značajna sredstva i za kapitalne investicije, blizu 300 miliona dinara. I ja mislim da ovaj budžet jeste i rodno odgovoran i da je u skladu sa participativnim budžetiranjem i da je bez deficita, dakle jedan dobar budžet koji će omogućiti stabilnost i stabilan rad opštine Pirot i svih njenih ustanova i javnih preduzeća u 2016. godini. Bili ste često u prilici da tumačite neke detalje? Pa dobro, ljudi dolaze možda namerno, možda nenamerno, možda iz neznanja, ali mešaju republičke nadležnosti i opštinske nadležnosti, predlažu nešto bez pravih predloga i bez brojke argumenata. Čini mi se da su ove kritike bile poprilično neosnovane i neutemeljene nikakvim argumentima.